Ugovor o izgradnji nove zgrade muzičko-baletske škole potpisali su direktorka škole Isidor Bajić Radmila Rakin Martinović i direktor građevinske firme M Interijer Gradnja Marko Ivić. Na ovu investiciju iz muzičke škole, kako je rekla direktorka, čekaju punih 10 godina, pa su zahvalni činjenicom što će prema planu gradnje za 4 godine imati nov prostor. Planirani kapacitet muzičke škole biće 1500 učenika sa 200 nastavnika, a baletska škola imaće 600 učenika i 60 nastavnika. Slobodna sam da danas kažem da od današnjeg dana Novi Sad počinje da svetli svetlima muzičke metropole, a da u novom zdanju, nadam se da će gradonačelnik biti u pravu i da će biti za 3 godine, da ćemo imati priliku da ostvarimo sve one programe i svo ono kulturno stvaralaštvo koje do sada Novi Sad nije mogao da ostvari zajedno sa svojim umetnicima i kulturnim radnicima. Nema skupog ulaganja u školski sistem grada, rekao je gradonačelnik Miloš Vučević, koji je prisustvovao potpisivanju ugovora. Grad Novi Sad je odlučio da profesori i učenici muzičko-baletske škole više ne budu podstanari, te da se počne sa izgradnjom novog objekta, gde će učenici imati bolje uslove za rad, dodao je gradonačelnik. Dobio sam informaciju da škola u ovom trenutku nema dovoljno kapaciteta prostora da primi sve one koji imaju želju da upišu i vjerovatno ispunjavaju uslove da budu đaci muzičke škole. Grad Novi Sad je donao odluku da muzička i baletska škola više ne budu podstanari, nego da imaju svoj krov nad glavom, da se osete sigurnim, da mogu da uče najtalentovanije među nama za ovu oblast. Videli ste kako sjajno zvuči, mene je posebno presedila devojčica od 7 godina, ako sam dobro zapamtio. I hoćemo da takve devojčice i takvi dečaci imaju prave uslove za rad. A i cela priča oko muzičke baletske škole, koja je povezana, vidite, na ovom kratkom filmu sa izgradnjom i koncertne dvorane, je deo naše priče oko Evropske prestonice kulture. Grad Novi Sad, koji želi da bude Evropska prestonica kulture 2021. godine, mora da ima jednu pravu koncertnu dvoranu. To odavno zaslužujemo, to zaslužuje ova divna deca i ubeđen sam da ćemo, direktorica kaže za 4, ja se nadam za 3 godine imati mnogo obogoćeni Liman 3. Zadržali smo, kao što vidite, i sportske terene, su to bili zahtevi žitelja na Limanu 3. Koncertna dvorana u novoj zgradi imaće više od 400 sedišta za publiku i biće prva koncertna dvorana grada. Planirana je po najsavremenijim principima akustike.